Dragi prijatelji, želim od srca sve da vas poselam i pozdravim. Da kažem da ovo što moji, a i vaši prijatelji iz Batona rade je jedna endemska pojava i svaki put iznova zadivljuje njihova istrajnost u njegovanju kulture pamćenja. I ovo je prilika, naravno, da im se od srca zahvalim posebno za ovu večerašnju noć. Ja sam do sad bio nekoliko puta, ali ova večerašnja noć ima opet posebnu simboliku. Dešava se u jednom mjesecu koji boli i boljeće do kijametskog dana. Dešava se u vremenu kad nekako poslije 11. jula počnemo razmišljati o nekim drugim stvarima, a kako naš Amir kaza, Srebrenica mora biti naša svakodnevnica. Kada sam 2009. evo već ima 9 godina radio dokumentarni film Daleko je Tuzla, pa sam u jednoj gluhoj noći počeo pisati scenarijo i otprilike sam započeo priču o tom filmu, da je genocid Srebrenici oduzeo značenje, da to nije više grad, da to nije više opština, da to nije geografski pojam. Da kad kažeš Srebrenica, isto kao kad kažeš Auschwitz, zna se na šta se misli. I kad god imam priliku da kao istraživač, kao neko ko je u posljednjih desetak godina hiljade dokumenata preko ruke prebacio, koji su vezani samo za to područje, koje je sreo više hiljada preživjelih i čuo njihove priče, s njima se sprijateljio, čak nekima mogu reći postao i član porodica, toliko smo postali bliski, uvijek osjetim potrebu da u kratkim crtama približim, jer naši ljudi često to stave kao sporednu stvar, a to je jako važno, geografsko strateški položaj Srebrenice i srednjeg Podrinja. To područje, općina Srebrenica, Bratunac, Zvornik, Vlasenca, a dijelom možemo reći i Višegrad, pa dio i Rogatičke opštine se naslanja na srednje Podrinje, su faktički naša granična zona sa agresorskom državom Srbijom. U to doba, u proljeće 92. bila je to Savezna Republika Jugoslavija. Srebrenička općina na više desetina kilometara graniči izravno sa agresorskom državom. U proljeće 92. godine u jednom blic naletu izvršena je agresija na cijelo Podrinje. Krenulo je od Bijeljine 1. aprila, pa onda uzvodno Zvornik 8. dalje Višegrad 14. Bratunac i Srebrenica su okupirani 17. i 18. aprila, Vlasenca 21. faktički, i Foča je tu negdje do 21. faktički da je jedan mali dio uopće Podrinja ostao kao slobodna teritorija. Ono što je interesantno jeste da je odmah već od aprila započeto krvavo kolo izvršenja genocida nad Bošnjacima cijelog Podrinja.
posebno na udaru se našlo srednje Podrinje. U Bratuncu već u maju imamo više stotina na području općine Bratunac ubijenih. Od maja, juna do kraja jula u Vlasenci će biti ubijeno oko 1600 Bošnjaka. U periodu od 8. aprila pa negdje do kraja avgusta u Zvorniku oko 2000 Bošnjaka. U Višegradu do jeseni 3000 Bošnjaka. Za 22 dana okupacije Srebrenice od 18. aprila pa negdje do 9. maja također nekoliko desetina ubijenih građana Srebrenice. Tako da faktički od aprila pa negdje do kraja ljeta na području od Bijeljine pa do Foče imamo blizu 10.000 ubijenih Bošnjaka. Znači, genocid je izvršen već u tim prvim mjesecima. Ono što će se desiti u julu 95. bit će finalna, završna faza izvršenja genocida nad Bošnjacima Srednjeg Podrinja. Mi ćemo govoriti o Srebrenici. A Srebrenica je opet simbol za nekoliko ovih nabrojanih općina, posebno u periodu kada se početkom 93. godine počne isprovoditi dotada najveća vojna operacija na tlu Bosne i Hercegovine, poznata kao operacija Pesnica, u kojoj su učestvovali sve najelitnije snage agresorske Srbije, pojačane Drinskim korpusom vojske RS-a, Istočno-bosanskim korpusom, Sarajevsko-romanijskim korpusom i mnogim drugim specijalnim jedinicama MUP-a. Za nekoliko mjeseci, koliko je trajala ta vojna operacija, slobodna teritorija Srednjeg Podrinja suzit će se na grad Srebrenica, koji sam kazao da je nakon 22 dana bio oslobođen. I to je period, taj početak 93. godine je period početka posebne golgote bošnjačkog naroda na ovim prostorima. Nakon što je u aprilu 93. godine Srebrenica proglašena pod navodnicima sigurnom zonom Ujedinjenih nacija pod zaštitom Ujedinjenih nacija, mislilo se da je za taj narod, za to područje došao neki novi period u kojem će biti pošteđen brutalne agresije, brutalnih zločina, glad i svega onoga što je dotada pratilo. Međutim, pod pokroviteljstvom Međunarodne zajednice, koja dala punomoć već od marta 95. to nam kazuje relevantna dokumentacija, započela je generalna proba izvršenja genocida i ona će se već od kraja juna i početka jula 95. efektivno na terenu kroz vojnu operaciju Krivaja 95. izvršiti i faktički do kraja jula 95. godine bit će ubijeno preko 8000 Bošnjaka sa područja Srebrenice i okolnih mjesta.